أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od umeta njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Njemu pripada zahvala na početku i zahvala na kraju. Salavat i selam donosimo poslaniku Muhammedu alejhi selam, njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima, svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana, slijedeći Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ova dova koju sam na početku proučio, volio bih da je prevedem i da je zajedno, ako možemo, upamtimo i da ona bude uvod u naše večerašnje predavanje i druženje. Molim Allaha da nam podari korisno znanje i da se okoristimo znanjem koje imamo. I molimo Allaha da nam istinu pokaže istinom i da je slijedimo, a da nam laž pokaže kao laž i da se klonimo te laži i da nas uvede među čestite iskrene robove svoje. Amina rabbal alamin. Iz dubine svoje duše i svoga srca zahvaljujem se Medžlisu islamske zajednice na pozivu. Posebno selamim muftiju profesora doktora Hafiza Mevludina Efendiju Dizarevića, koji me ovo čast učinio i došao. Znam koliko obaveza ima i znam koliko je veliko muftijstvo i hvala muftiji, hvala glavnom imamu što su mi dali priliku, evo, da već treću godinu zaredno budemo ovdje zajedno sa vama u Zenici u okviru ove vaše manifestacije. Čast je moja velika. Hvala ovim velikim lijepim imamima, njihovim glasovima koji su nas ovako počastili. Hvala svim učesnicima koji nose ovu manifestaciju i hvala vama svima, braćo i sestre. Zenica ima na što da bude ponosna. I na vaš medžlis, na vaše muftijstvo, na vaše imame i Boga mi, ovaj islamski centar. Evo, ja dolazim iz Sarajeva i kad sam obišao ovo zdanje i kad sam prošao ovim prelijepim islamskim centrom, kazao sam da nam je kroz ovaj centar Zenica u stvari postavila veliki zadatak i da vas Allah pomogne na putu dobra, da uvijek budete jaki, snažni, organizirani, zajedno u dobru, jer naša radost i ponos treba da bude kad vidimo da su muslimani, bošnjaci, organizirani, da su kvalitetno usmjereni prema onome što će dati pomoć da s vrijednosti svoje vjere, naše tradicije, identiteta prenesemo generacijama koje dolaze. I zato molim Allaha Đelešanu da nas, evo, ovako kao što smo večeras okupili ovdje, da nas zajedno okupi, ako Bog da, okrilju svoje milosti na danu sudnji. Ima jedna predaja koju bilježi imam Semerkandi u svom dijelu Tenbihul Gafilin, kaže: kada dođu u džennetlije, uđu u džennet, oni će se sjećati trenutaka koje su zajedno na dunjalku proveli. Pa će kazivati, sjeća se kad smo tog i tog dana uradili to i to dobro djelo. Kad smo zajedno obavili namaz, kad smo zajedno pomogli onoga tamo dedu, onu tamo nanu, kad smo zajedno očistili ulicu, kad smo zajedno neki doprinos učinili našoj mahali, našem džematu. Dakle, ovdje ja malo doprinosim, dakle, prenosim hadis, lafzi, znate, odnosno manevi, po izrazu i po nekom suštinskom značenju. I kaže se u predaji: kad bi samo to bilo nagrada, dovoljno bi nagradi stanovnicima dženeta bilo. E, ja molim Allaha, braću i sestre, da evo ovi trenuci večeras i sve ovo što ste radili u proteklih nekoliko sedmica u okviru vaše manifestacije i po vašim džematima i ovdje u islamskom centru, da to budu trenuci koje ćemo svi zajedno, ako Bog da, vidjeti na vagi naših dobrih djela i sa ponosom ih se sjećati na sudnji dan u okrilju Božje milosti. Amin, rabbel alamin. Draga moja braćo i poštovani sestre, govoriti o poslaniku Muhammedu alejhi selam, posebno kad ovako lijepi nas glasovi razgali i kada donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, posebna je čast, ali posebna je i obaveza. Učenjaci kažu: inde zikril habibi tetenezzelul berekat. Kad se spomene Allahu miljenik, spušta se bereket. I kogod želi da poveća bereket u svome životu,
neka ojača vezu sa Muhammedom alejhi salatu vesselam. A bereket je kad Allah u malo dadne puno. Kad Allah dadne sklad i harmoniju u kući, u porodici, u džematu, u narodu, bez obzira na okolnosti. Na faku ima svako stvorenje, braćo i sestre. Svako stvorenje ima na faku. وَمَا مِنْ دَابَتٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Kaže Allah, ni jedno živo biće, ni insan, ni hajvan, nema da ga Allah ne hrani. Svako ima na faku. I vjernik i nevjernik. Svaki insan ima na faku. Al bereket Allah daje samo onima koji kucaju na vrata njegove milosti. I zato Allah u Kur'anu kaže وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتِ مِنَ السَّمَاءِ. Da su stanovnici gradova i sela vjerovali i bogobojazni bili, svjesni bili, mi bismo ispustili bereket sa nebesa. I zato, braćo i poštovani sestri, cijenjene majke, ko hoće da mu se uljepša, ukrasi njegov život, neka ne gleda da li ima nafakije, nego gleda da li ima bereketa. I tu počinje čovjekov put ka sreći, ka zadovoljstvu, ka miru, ka onome što će mu donijeti i duhovno, nematerijalno zadovoljstvo, koje je u stvari najveće bogatstvo na ovom svijetu. Ja sam pripremajući ovo predavanje u Muhammedu alejhi selamu i svjestan da su naravno i moji profesori, dragi moji profesori, govorili o tome i svakako čast mi je posebno u Zenci govoriti. Pripremao sam se onako možda malo profesorski u smislu nekoliko teza s vama da podijelim. Posebno mi je drago, vidim nekoliko studenata ovdje sa Islamskog pedagoškog fakulteta gdje rado dolazim kao asistent, držim vježbe i nastavu i zaista sam sretan da možemo evo večeras govoriti o Muhammedu alejhi selamu i tri tačke, tri neke lekcije, poruke koje bih ja volio da večeras zajedno mi, braćo i sestre, razmišljamo o njima, da ih ponesemo i da postavimo sve pitanje koliko smo mi blizu toga puta. Jer gledajte, mi muslimani, gdje god živjeli, mi nikad ne možemo biti idealni ljudi. Ali dok god smo živi, nećemo prestati da težimo ka tome da budemo bolji i makar blizu onoga što treba da bude ideal. Jer kad Allah u Kur'anu opisuje Muhammed a.s. kaže Jasin wal Kur'an il Hakim. Inneke leminel murselina ala sirati mustaqim. Jasin. Neki kažu tvoje ime Muhammed a.s. Neki kažu da je ovo skraćenica i znači ja ejuhel insan. Nadnaravno s Kur'ana koju mi ne možemo dokučiti. Tako mi Kur'ana mudroga kaže Allah, ti si poslanik i na pravome si putu o Muhammede. Muhammed a.s. je ala sirati mustaqim. On je na vrhuncu pravog puta. Oni koji imalo arapski znaju, znaju da ala znači biti iznad. Dakle, nešto što simbolizira neku visinu, veličanstvenost iz tog korijena i tako dalje. Muhammed a.s. je na vrhuncu pravoga puta. On je idealni uzor, paradigma kako bi trebao da se živi život koji vodi Allahu zadovoljstvo. To je Muhammed a.s. I zato je naš uzor, naš miljenik kojeg volimo i kojeg slijedimo koliko možemo. A gdje smo mi, braćo i sestre? Pa mi smo onoj dovi koju svaki dan u Fatihi učimo. Ihdine sirat al mustaqim. Uputi nas pravim putem. I poslanik a.s. je na vrhuncu tog puta, mi idemo, uputi nas tim putem, uputi nas tim putem. Pa neko priđe bliže, neko ode dalje, ali mi idemo tim putem. I zato, braćo i sestre, dok smo živi i dok srce u našim grudima kuca, mi moramo da žudimo, da se približimo poslaniku, a.s., u vjerovanju, u ponašanju, u moralu, u edebu, u svemu onome što će dovesti do Božijeg zadovoljstva. I u tom smislu, evo, večeras sam htio s vama da tri neke kratke lekcije podijelim za razmišljanje, jer razmišljanje i ibadet koji smo mi zapostavili, braćo i sestre, moramo to uvoditi u naše kuće, u naše džamije, u naše sohbete, u naša druženja, da insan razmišlja, da vodi računa o onome što mu se dešava. Prva ova dimenzija koju s vama hoću da podijelim je, prva riječ je ljubav, braćo i sestre. Ljubav. Allah uzvišeni kad opisuje Muhammed a.s. kaže وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Svi znamo ovaj ajet. Mi smo te samo kao milo svjetovima poslali, o Muhammede.
Znate li da ima ajet jedan malo manje poznat, nalazi se u suri Unus, gdje uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un." Reci o Muhammede: Allahovim blagodatima i njegovoj milosti neka se raduju vjernici, to im je bolje od dunjalka kojeg sakupljaju oni koji su materijalisti. Pa neki učenjaci komentarišu ovaj ajet i kažu da je Allah naredio ovim ajetom da se mi radujemo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I zato neka naša braća koja su dobronamjerna, ali ne mogu da shvate, kad govorimo o mevludu, kad ove stihove slušamo, braćo i sestre, molim vas, zapamte, nije poenta datuma, nije suština u danu, poenta je u halu, u osjećaju, da ti se topiš od zahvalnosti prema Allahu, što te učinio da si sljedbenik Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. To je suština, braćo i sestre. Allah poslao miljenika svoga, dao da se rodi i da dođe na ovaj dunjaluk, da svjetlo bude ljudima do sudnjeg dana. I Allah tebe počastio da si dio tog svjetla. I zato vas molim, braćo i sestre, jačajmo taj osjećaj, emociju, ljubav prema Muhammedu alejselam. Jer kakva je to vjera, na pamet sve da znaš, hafiz Kur'ana da budeš, sve hadise da znaš, sve propise da nauči. Ali ako ne voliš Allaha, ako ne voliš pejgambera, ako ne voliš taj sabah, ako ne voliš taj džemat, ako ne voliš brata u safu, kakva je to vjera, braćo i sestre? Kakva je vjera ako ne oplemeni insana? Ako nije inspiracija drugome? Ako nije ono što će donijeti dobro i korist svakome, pa ne samo muslimanima, nego i drugim ljudima koji nisu sa nama zajedno u našem krugu, našoj vjeri? To je donio Muhammed alejhi salatu vesselam. Primjera je mnogo za to. I zato, molim vas, kad govorimo ovdje o ljubavi, mogli bi do sabaha govoriti, ali evo, pokušat ću da budem koncizan. Kad kaže poslanik alejhi salatu vesselam, poznat jedan primjer: "Inne šefaati jomel qiyameti li ehlil kebairi min ummeti." Moj šefaat na sudnjem dan je za velike grešnike iz moga ummeta. Pazite. I mi vidimo ljude koji možda rade velike grijehe, nisu sa nama u džematu, konzumiraju alkohol, konzumiraju i drogu, čine blud, idu u kladioncu, dakle rade velike grijehe, ima velike grijeha koliko hoćemo, da nas Allah toga sačuva. I mi dođemo, osudimo te ljude, a njihova duša u tmini, a pejgamber kaže: "Na sudnjem danu ću se zalagati za velike grešnike, ako su me priznavali, ako su bili iz moga umeta." I zamisli, dođe insan na sudnji dan i ruka progovara i kaže: "Ovom rukom je ovaj čovjek ukrao nešto što mu ne pripada, uzeo nešto što mu ne pripada." Zamisli, noga progovori i kaže: "Ovom nogom je gospodaru ovaj tvoj rob išao tamo gdje ne smije da ide, na mjesta i u društva gdje ne treba vjernik da bude." Jezik progovara i kaže: "Ovim jezikom je ogovarao, gibetio, potvarao." I Kur'an govori o tome da će dijelovi tijela svjedočiti protiv ljudi. I zamisli da nas Allah sačuva tog iskušenja, da dijelovi našeg tijela protiv nas posvjedoči. Posljednja nada čovjeku. Zamisli, sa strane stoji Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Gospodaru moj, nemoj ga kazniti, on je iz moga ummeta." Tvoje tijelo protiv tebe govori, a miljenik tvoj i Allahu kaže: "Allahu, nemoj ga kazniti." I zato nam je naređeno da poslanika alejhi selama volimo više nego sebe. Jer je to u stvari izraz najvećeg poštovanja prema sebi. Ljubav prema nama će nam donijeti dobro na ovom svijetu. A ljubav prema Muhammedu alejhi selamu dobro i dunjalka i ahireta. Jer insan kad zavoli pejgambera više od svoga ega, šta se dešava? Ti bi se možda naljutio u svojoj kući. Ego ti kaže: "Srdi se i ljuti se. Svađaj se sa svojim djetetom, sa svojim ocem, sa majkom, sa bratom, sa sestrom, sa komšijom." Ego ti govori to. Ali kad zavoliš poslanika alejhi selama više nego samog sebe, sjetiš se da on kazao: "La tako da ne srdi se." Zaista je veličanstvenost vjernika kad se strpi prilikom prvog udarca. I kad zavoliš pejgambera više nego sebe, onda ti postaješ, kako kažu moderno danas, najbolja verzija sebe. Ti bi ujutro spavao, ego kaže: "Topla je postelja." Ali pejgamber kaže: "Ona dva rekata sabahskog sunneta su od dunjaluka bolja.
Pa podigneš onu postelju i ustaneš i klanjaš sabah u kući ili u svome džematu. I svaka druga životna relacija, kad te ego vodi, sigurno ćeš na kraju pogriješiti. Kad zavoliš pejgambera više od samog sebe, onda te vodi najbolji vodič i najbolja uputa. I to je suština zašto mi moramo jačati taj hal. Hal, braćo i sestre, da odgajamo generacije da vole Allaha, da vole poslanika, sa svim našim slabostima i da se nikada ne odreknemo naše vjere. Uljepšat ćemo sebi život. Imate predaju kod imama Muslima kada dolazi majka Enesa ibn Malika, Ummu Sulejm. Znate da je Enes bio hizmećar Božijeg poslanika. I dolazi ona kod Enesa i vidi poslanika alejhi salatu vesselam odmarao onu kajlulu iza podne. I prilazi ona sa jednom bočicom, sa posudicom i navodi se kod imama Muslima i uzima znoja sa njegovog čela. I u tom trenutku poslanik alejhi salatu vesselam otvori svoje mubarek oči. Kaže, šta tu radiš, Ummu Sulejm? Kaže ona, halale Allahu poslaniče, ali mi ovako s vremena na vrijeme križom uzmemo znoja sa tvoga mubarek tijela i pomiješamo to sa našim znojem. Tako mi Allaha, znoj koju, miris koju pomiješamo sa tvojim znojem, najljepši je miris u Medini. Nema ljepšeg mirisa od toga. Braćo i sestre, šta je pojenta ovdje? Ba da Allah tebe i mene nauči da kad se veže za pejgambera, namirisat ćeš svoj život, subhanu. Ukrasit ćeš svoju kuću, svoju porodicu, svoj džemat, svoj radni kolektiv, svoje društvo. Zamislite da u naše društvo uđe to poslaničko svjetlo. Nemoguće je vezati se za Muhammed a.s. ponižen ostati. Kaže Allah u Kur'anu, وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. Neće vas Allah kazniti sve dok si ti među njima, o Muhammede. I kad se mi udaljimo od tog svjetla koje se poslanik zove, onda hladnoća nastupi. Jer Allah u Kur'anu miljenika našeg poredi sa suncem. Sirađe munir, svjetiljka. Za poslanika, ali i salama, kaže da je svjetiljka. A i za sunce kaže, o džale, šem se sirađa. I sunce je svjetiljka. I kad se udaljimo od pejgambera, udaljili smo se od sunca, a kad se udaljimo od sunca, šta se dešava? Pa hladnoća, braćo i sestre. U našim međuljudskim odnosima, u našim relacijama, u našim kućama, u našem narodu. I put, braćo i sestre, da vraćamo ono zajedništvo, ono ustrajnost na tome da čuvamo svoje vrijednosti u našem narodu, našem bošnjačkom, muslimanskom narodu, put je da jačamo svoju vezu sa Muhammedom a.s. na pravi način. Jedna predaja koju bilježi Hakim, Taberani i drugi neki autori, interesantna je, kad je došao Abbas poslaniku a.s. i kazao u tom trenutku, kaže, dopusti mi da te hvalim, Allahu poslaniče. Dopusti mi da ti skladam stihove. Dakle, u vrijeme Muhammeda a.s. bilo je vrsnih pjesnika koji su prelijepe stihove skladali u čast poslaniku Muhammedu a.s. Kao što su naši velikani iz bošnjačkog naroda skladali prelijepe stihove, opisali život poslanika a.s. I kaže poslanik a.s. kaže, kul jefdudillahu, la jefdudillahu fak. Kaže, govori. Allah ti usta tvoja pozlatio, uslobodi je nekom prijevodu na naš lijepi bosanski jezik. I on govori sad jednu poemu, kasidu, ima dio toga u ovom ludu kojeg smo slušali, ali onda dolazi do jednog dijela i kaže, o ente lemma vulite, ešrekatil erdu vedaet binurikel ufuku. Kaže, i ti kada si se rodio, obasjana je zemlja bila i horizont je svijetao postao. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, Allah ti usta pozlatio. Kaže se u predaji da je Abbas rekao, tako mi Allaha, dočekao sam pozne godine svog života. Nijedan mi zub iz usta nije ispao zbog dove Muhammeda alejhi salama. Nemoguće je vezati se za pejgambera, braćo i sestre, salavatom, djelom, učenjem o njegovom životu, a da ti Allah ne uzvrati svakim dobrom i svakim hajrom. I zato ova prva tema koju sam spomenuo, ljubav, braćo i sestre, molim vas da to razvijamo koliko možemo kod nas, kod naše djece, općenito u našem narodu. To je izuzetno važno, braćo i sestre. Primjera ima toliko, mogli bi govoriti, završit ću s ovim jednim, ovu prvu tačku, kad se sjetim one osude prema onome ashabu koji imao slabost i konzumirao alkohol, pa ga kazne jednom, pa ga kazne drugi put, pa ga kazne treći put. I jedan od ashaba dođe i kaže, proklet bio, šta to ti radiš? Pogledaj kakav si. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kaže, ostavi ga, on zaista voli Allaha i voli poslanika.
I kaže, ovaj ashab više nikad nakon toga nije otišao putem harama. Braćo i sestre, jedno pravilo u odgoju za našu djecu i za rad sa našim narodom, općenito, ljubav i pažnja odgajaju ljude. Sve drugo je dresura, sve drugo je diktatura, sve drugo je nametanje. Samo ljubav, pažnja, kvalitetan pristup, posvećenost daje istinski autoritet i roditelju, i nastavniku, i političaru, i svakom drugom. I zato, braćo i sestre, ova prva tačka ljubav, preispitajmo evo ovim danima, rebiju levelski danima, koliko volimo Muhammed a.s. i koliko održavamo tu svoju vezu sa njim jako. Druga ova tačka koju hoću s vama da podijelim je pitanje dostojanstva. Jer nas Muhammed a.s. uči živoj vjeri. Poslanik a.s. kad izlazi na hudbu i govori ashabima, on ne govori o stvarima koje nisu dio njihove društvene zbilje i svakodnevnici. Izađe i kaže šta je sa ljudima, čujem tako i tako se ponašaju. Ne govori o imenima. Ljudi su nebitni. Tendencije su bitne, braćo i sestre. Naš narod često ne razumije kad govorimo o pojavama neki. Nebitni su ljudi. Ljudi su od danas do sutra. Poenta je u kom pravcu ide brod tvog naroda, brod tvoje porodice, tvog džemata. To je suština, braćo i sestre. Dostojanstvo. Kad istinski slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dostojanstvo mora biti prisutno u toj porodici, u tom džematu i u tom narodu. Čuli smo na početku, ajte moj, imena Kamar Efendi je lijepo proučio, uzvišeni Allah kaže Muhammedu Rasulullah, Muhammed je Allahu poslanik. وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُ. Oni koji su sa njim su oštri prema nevjernicima, prema dušmanima, prema onima koji ne dijele njihove vrijednosti, prema onima koji nasrću na muslimane tog doba, a milostivi su i samilosni između sebe. Kad se gubi dostojanstvo u jednoj porodici, kad se ta porodica okrene jedni protiv drugih, pa brat s bratom ne priča, pa supružnici ne mogu da prevaziđu problem, pa je rat stalno u kući, kad se gubi dostojanstvo u jednom džematu, kad džematlji okreću leđa jedni drugima, kad se gubi dostojanstvo u jednom narodu, kad se bavimo sami sobom pored dušmana koji žele da nas nema. Nemoguće je, braćo i sestre, istinski voljeti slijediti Muhammed a.s. a da ti bude bliži nevjernik, nemusliman, šta više katil koji želi da te nema ovdje, subhanallah. Od brata i safa s kojim zajedno padaš Allahu na seždu. Nismo razumijeli vjeru, braćo moja. Nismo ovaj ajet primijenili. I da bi došla Božja pomoć, evo mi učimo dove za Palestinu, srce nas boli. Evo učimo dove sad za naš narod i posmatraš situaciju i gledaš u kom pravcu idemo. Dove su važne, ali dova dolazi na kraju, kad uradimo sve što je do nas. Evo jedan recept iz Kur'ana, kad govorimo o dostojanstvu. Muhammedu a.s. dolaze mušici, nevjernici, kažu oni njemu, kad vide da on dobiva društvenu snagu, da dobiva utjecaj među ljudima, da se zalaže za one najljepše vrijednosti, za univerzalne, moralne vrijednosti, kada čovjek postaje čovjek, kad žena dobiva ulogu u porodici, u društvu, dakle, kad Muhammed a.s. odgaja društvu u kojem on djeluje, oni koji su imali interese, naravno, to im ne odgovara. I dolaze oni Muhammedu a.s. i kažu, hajmo se dogovoriti Muhammedu, jednu sedmicu obožavamo tvojeg Boga, jednu sedmicu obožavamo naše kipove. Neko vrijeme ćemo biti muslimani, neko vrijeme ćemo biti ovi pagani, politeisti, mušici i tako dalje. Pazite, nama se stalno, braćo i sestre, u našim životima nude izazov da mi neki kompromis napravimo. Pa nemoj ga, kaže, probuditi dijete svoje, nek spava, kaže, vikend je umorio se u školi. I ne pošalješ ga u mekteb. I pošalje, ili ga pošalješ na neku drugu aktivnost, ali ga ne pošalješ u mektebi. To je kompromis neki, koji si ti napravio kao roditelj u jednom trenutku. Mi možemo birati, braćo i sestre, između toga, na primjer, da govorimo ovo glasno ili tiho. Svako ima svoju dikciju i svoj stil. Ali ne možeš birati između toga da lažiš ili da govoriš istinu. Musliman uvijek istinu govori. Mi možemo birati između toga da jedemo ovu ili onu hranu. Ali ne možeš birati između toga da uđe haram u tvoju kuću. Razumijete, postoje neke vrijednosti s kojima se ne može kompromis praviti. I tome nas uči Muhammed a.s. I kaže mu Allah Đelešanuhu kad je dobio ovu ponudu, a dobivao je mnogih ponuda Muhammed a.s., mogao je dunjalučki da živi kao najbogatiji čovjek u historiji čovečanstva.
Mogao je da ima svo materijalno bogatstvo i utjecaj. Sve su mu nudili to. Ali zar smo zbog toga stvoreni, braćo i sestre? Zar je to suština postojanja? Da se dobije ta vrsta bogatstva, položaja, pozicije i da sutra možda izneveriš sebe, svoju porodicu i svoj narod. Muhammed alejhi selam je naravno lekcija do sudnjeg dana. Allah dželešanuhu mu kaže: "Kulja ejuhel kafirun, reci nevjernicima, ovi nevjernici, la a'budu ma ta'budu, neću obožavati to što vi obožavate. Wala entum a'biduna ma a'bud, a nećete ni vi obožavati onoga koga ja obožavam." Pa onda se ponavlja, znate i sami, ova sura Kulja zna biti teška djeci na hatmama kad se uči, jer se ponavljaju ajati, jer je to poenta, poruka toga je da budemo čvrsti u nekim principima. Ovo je moj put, to je tvoj put. I gledajte na završetka sure, kaže: "Lekum dinukum velije din." Vama vaša vjera, iako obožavanje kipova, kumira, ono što su živjeli ti mušici, to nije din, to nije vjera. Ali nas Kur'an uči da imaš potpuno poštovanje, pa čak i prema nečijoj zabludi. "Lekum dinukum", eto tebi tvoja vjera. Eto tebi tvoj put. Budte i vidite kako mi imamo iskušenje, gdje mi živimo. Najtolerantniji narod u ovoj državi. Najplemenitiji narod kroz historiju. Koji najmanje mrlja ima u svojoj historiji, na svojim leđima. Najveće opterećenje i najviše strelica je prema našem narodu usmjereno. Islamofobija je u našem društvu, nažalost, realnost. Neki žele da je opet vrate tamo gdje je bila prije nekad. I u onom sistemu i nekada još prije nekoliko decenija. Braćo moje, poštovani sestre, molim vas da odgajamo generaciju mladića, djevojaka. "Lekum dinukum", tebi tvoja vjera, tebi tvoj put. Šta god hoćeš budi, ali onda velije din. Ali meni moja vjera. Budi ti šta hoćeš, ali ja znam ko sam ja. Ja znam koji je moj put. Znam koje su moje vrijednosti. I znam da nikad neću napraviti kompromis po pitanju svoje vjere, po pitanju svog naroda, po pitanju svoje države. I tako se odgaja generacija dostojanstvenih ljudi koji će dobiti šta? Sljedeća sura je: "Iza dja'e nasrullahi wal fetr", kad dođe Allahova pomoć i pobjeda. Neće doći Allahova pomoć u jednu kuću, u jednu porodicu, u jedan džemat, u jedan narod, u umet Islama, dok ne budemo jasno znali da kažemo ne onome što nije naše da. E to je sad, između ovoga ne i ovoga da je ogroman, dugačak put. To je odgoj kojeg mi moramo da prenesemo našim najmlađim naraštajima koji dolazi. Jedan primjer hoću s vama da podijelim. Braćo i sestre, prirodno je da insan zaluta, da nekad ima neku životnu situaciju kada ga slabost uzmi. Trebamo biti široki i puni razumijevanja. Gledajte jedan primjer iz života Muhammeda alejhi selam. Nakon bitke na Huneinu, već je to pred sami kraj poslanikovog alejhi selam života, kada većina arapskih plemena prihvata islam, dolaze Muhammedu alejhi selam, on je dobio nakon te bitke veliki ratni plijen. Uglavnom je to bila krupna stoka, ogroman ratni plijen, veliko bogatstvo. I to poslanik alejhi selam počeo da dijeli onim plemenima koja su ulazila u islam da ih pridobije. U kom smislu da ih pridobije? Da samo ljudima pošalje poruku: ako uđete u islam, prihvatite vjeru, ne znači da ćete izgubiti dunjaluk. Danas imate ljudi koji misle ako krene klanjati redovno da neće stići da zaradi svoj nafaku. Imate ljudi koji misle ako ostavi loše društvo da neće imati s kim kahu popiti. Razumijete? Dakle, ti kad se prihvatiš vjere mladiću, djevojku, samo ćeš još više dobiti dobra u svome životu. A to je šetanova igra, da on čovjeka zastrašuje ako kreneš klanjati, ako ostaviš haram, ako ne radiš neke igre koje radi loše društvo, da ti nećeš biti sretan, zadovoljan. I poslanik alejhi selam da pridobije srca tih plemena, podijeli taj ratni plin. Ensarije koje su sa njim već 10 godina, počnu između sebe pričati i govoriti. Kaže: "Gledaj, podijelio je sve drugim ljudima, a mi smo sa njim od početka. Mi smo sa njim ratovali, mi smo se za to izborili, mi smo Meku oslobodili." Pazite, ljudski je, braćo i sestre, da ima insan i svoje neke emocije, da ima i neke trenutke teškoće. Nemojte da suzbijamo emocije kod nas, kod naših djece, u našim srcima. Zašto imamo danas toliko mentalnih problema kod naših ljudi i žematlja? Ljudi žami. Pa niko ih nije naučio da je u redu, normalno, da kažeš da imaš problem. Da je normalno da se nekad i požališ svome bratu, Safu. Da kažeš da imaš neku situaciju. Da ti treba stručna pomoć. Od imama, od psihologa i tako dalje. Dakle, normalna je to stvar. Poslanik alejhi salatu vesselam uči svoje ashabe da budu slobodni ljudi. I tada počinje priča da je Muhammed alejhi selam
počeo da bude na neki način isključi prema ensarijama, dao plijen drugima, nije dao njima. I dođe ta priča do Muhammeda alejhi selam. I poslanik alejhi salatu vesselam zovne prvo vođu ensarija, Sa'd ibn Ubade. Kaže, kakva je to priča? Krivo je, kaže, ljudima. Subhanallah. Pa ste, ljudi se naljute na Muhammeda alejhi selam. Ashabi, najbolja generacija. Zato ovo govorim, braćo, zašto? Pa i mi imamo neki svađa, razmirica. Insan dođe u neku situaciju. To je insan. Velikane našeg naroda neki podloge stavljaju. A to govorim što? Pa ashabi su nekad prema pejgamberu osjetili neku vrstu nezadovoljstva u trenutku raspodjele tog plijena. I tad Muhammed a.s. dolazi i kaže, sakupi svoj narod. Sakupi ih. Kad ih je sakupio, kaže poslanik a.s. O skupinu ensarija, zar niste bili u zabludi, pa vas je Allah preko mene uputio? Zar niste bili siromašni, pa vas je Allah preko mene imućnim učinio? I zar niste bili podijeljeni, pa vas je Allah preko mene ujedinio? I oni su oborili glave i kažu samo, da Allahu poslaniče, Allahu i poslaniku pripada zahvalnosti, svako dobro. A onda poslanik alejhi selam kratko zastao i kaže, odgovorite mi, odgovorite mi. A onda kaže ensarije nakon toga, šta da ti kažemo, sve je rečeno. Oni su shvatili svoju grešku, kako ćeš poslaniku prigovoriti? I gledajte veličine Muhammeda alejhi selam. Gledajte, braćo i sestre, kako on čuva i svoje dostojanstvo i dostojanstvo svojih sljedbenika. Kaže, a da ste htjeli, mogli ste reći, a zar nisi ti, Muhammede, bio protjeran iz Mekije? Pa smo ti mi utočište dali. A zar te nisu u laž ugonili? Pa smo te mi povjerovali. Zar te nisu poniziti htjeli, pa smo ti mi utočište dali. I da ste rekli, istinu biste rekli. I onda ključna rečenica, molim vas, braćo i sestre, zapamtite ovo, duža je predaja, ali ovo je suština. I gledajte ovo i kaže, zar niste zadovoljni sa tim da ljudi odu kućama sa tim devama i ovcama i sa tim ratnim plijenom, a da se vi vratite sa Allahovim poslanikom? Ono s čime vi idete kući je mnogo bolje od onoga s čime oni idu kući. Braćo i sestre, moramo ovo jedni drugima govoriti. Ima naših prijatelja, džematlija koji nisu razumjeli ovo. Zar možeš da budeš bliži s nekim ko ne želi dobro tvome narodu, tvoga brata s kojim dijeliš vrijednosti safa, s kojim si zajedno ovdje branio domovinu? To je ušlo među nas i toga ima u svim porama. Braćo, moramo to da mijenjamo. To ide kroz odgoj. I da u nekim stvarima budemo beskompromisni. Samo kad odgojimo generaciju, vraćati ljude u saf, vraćati ljude u džemat, pozvati one koji su u grijehu, zajedno da budemo u dobru. To je naš emanet. Pa i kad se raziđemo u mišljenju, ne smijemo u srcima, braćo i sestre. Ne smijemo u srcima. Mi dijelimo iste vrijednosti. Ne može onaj ko dira islamsku zajednicu, resulemu, muftiju, mene kao imama i neko ko evo ispoljava islamofobiju, kako subhanala da mi bude preći od mog brata i safa? To se mora mijenjati kroz nas u svijet, braćo i sestre. To je dostojanstvo. Kad ima dostojanstvo. To je ova druga teza bila i moramo odgajati dostojanstvenu generaciju. Samo tako ćemo postići uspjeh dobro i na dunjalku, na koboda, na budućem svijetu. Evo posljednja tačka i satinću da završim. Mogu li ja glavni imamo još? Ako mi izun daješ. Znam da je vrijeme namaza, ali evo. Čekat ću ja tebe. Dopustim samo još par minuta da ispoštujem ovu svoju pripremu. Suštinska stvar, braćo i sestre, uravnoteženost, stabilnost i zadovoljstvo. Kroz primjer jedan. Kad dolazi Muhammedu a.s. Enes ibn Malik i uči poslanik a.s. za njega dovu. Kaže, Allahu daj mu bereket u imetku, u porodici i u njegovom životu. I kaže Enes ibn Malik, ova dova Muhammeda a.s. se ostvarila. Kaže, imao sam toliko potomstva da nisam znao da ih prepoznam. Toliko potomaka. Kaže, imao sam toliko imetka da nisam mogao da ga prebrojim. I doživio sam pozne godine života, evo čekam susret sa Allahom. I pitaju ga tad u poznim godinama života, šta ti je najveća želja, Enese? Pazite, braćo i sestre, tri stvari. Imetak, dakle da insan ima novca, to je prirodna ljudska potreba i treba insan da živi dostojanstveno. Zdravlje i porodica. Nema veći, ne treba, kad ovo troje imaš, imaš sve u životu, tako? Zdravlje, porodica i imetak, četvrto ti ne treba. Enes ibn Malik sve ovo ostvario, Allah mu dao
zbog dove Muhammed alejhi selam i pitaju ga šta ti je najveća želja. O Enes, kaže, najveća mi je želja da dođem na sudnji dan i da mi poslanik Muhammed alejhi selam kaže ta'al ja Unejs, dođi mi Enesčiću moj, dođi kod mene u moju blizinu. Braćo i sestre, poruka ove predaje je u tome da možeš ostvariti i ostvari i potomstvo svoje, i imetak zarađuj, i čuvaj svoj život i svoje zdravlje, ali nek ti iznad svega toga najveća briga bude da li će te Allah učiniti od onih s kojima je zadovoljan i da li će te Muhammed alejhi selam prepoznati kao svoga istinskog sledbenika. Taj balans ko postigni, materijalno je bitno, braćo i sestre, ali nematerijalno nas čini sretni. Ko taj balans postigni, on će uz Božju pomoć da živi sretan, zadovoljan, dostojanstven život. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogni. Ove tri stvari, evo za razmišljanje. Dakle, ljubav svoju prema pejgamberu da ojačamo, dostojanstvo da preispitamo od nas, od naše djece, od naše porodice, od nas samih i nas kao naroda, i da preispitamo svoje prioritete. Da li nas trka za nečim što je prolazno odvraća od onoga što je suština i što je najvrednije? To je pitanje koje moramo sebi da postavimo. Ja molim Allaha da nam da snage da damo odgovor na ovo pitanje. Hvala na pažnji, da vas Allah nagradi. I evo, ja imam još samo potrebu jednu minutu, imam jedan lijep mubarek, glavni imam je dao izum da podijelim sa vama. Puno vas je pitalo. Prije dva dana je izašla iz štampe moja nova knjiga. Allah me počastio, peta po redu. I mnogi su mi poruku poslali, samo sam htio da imate informaciju, nema je nigdje u Bosni. Govori o tome ko su oni koje Allah voli, o odgoju pojedinaca koji žele Allahu ljubav. Zbog oni koji su pitali, koji su tražili, imat ćete priliku da nabavite sebi knjigu na izlazu tamo, tako da za sebi ili za neku dragu osobu burom uzmite i počastite se. Ja molim Allaha da nas učini od onih koje Allah voli, da budemo od onih koje poslanik alejhi selam će prepoznati kao istinske sedbe.